Dobrodošli na kanal Srbija Vesti. Ruski predsjednik Vladimir Putin naredio je regrutaciju 160.000 ljudi u vojnu službu u periodu od aprila do jula 2025. godine. U naredbi se navodi da od 1. aprila do 15. jula ove godine treba da se izvrši regrutacija ruskih državljana starosti od 18 do 30 godina koji nisu u rezervnom sastavu. Putin je zadužio vladu da obezbedi sprovođenje mera u vezi sa mobilizacijom ruskih državljana u vojnu službu. Prema zvaničnim podacima, tokom posljednjeg jesenjeg poziva na obavezno služenje vojnog roka upućeno je 133.000 novih regruta. Na osnovu Putinovog ukaza, tokom prolećne kampanje prošle godine na služenje vojnog roka pozvano je 150.000 ljudi. Maksimalna starosna granica za regrutovanje u vojnu službu u Rusiji povećana je 1. januara 2024. na 30 godina, a sa druge strane u okolini grada Minstera u Donjoj Saksoniji trenutno se intenzivno sprovode vojne vežbe. Lokalno stanovništvo se već naviklo na čestu buku, a očekuje se da će vojne aktivnosti u tom regionu u narednim godinama biti još intenzivnije, jer se Nemačka, prvi put nakon decenija pacifizma i institucionalne uzdržanosti, priprema za mogućnost rata. General Karsten Breuer, načelnik Generalštaba Bundeswehra, poručuje da više nema vremena za iluzije, preti nam Rusija, preti nam Putin. Moramo učiniti sve što je potrebno da to odvratimo. On ističe da bi NATO mogao biti meta ruske agresije već za 4 godine. Pitanje nije koliko vremena nama treba, već koliko će nam vremena Putin dati. Što pre budemo spremni, to bolje. Invazija na Ukrajinu 2022. godine duboko je uzdrmala nemačku doktrinu. Decenijama negovana distanca prema oružanoj sili, zasnovana na iskustvu dvaju svetskih ratova koje je Nemačka započela, doživela je dramatičan zaokret. Kancelar Olaf Scholz je tada u Bundestagu proklamovao Zeitenwende nacionalni zaokret i najavio paket od 100 milijardi evra za vojnu obnovu. Ali, kako priznaje sam general Breuer, to je bilo nedovoljno, samo smo popunili neke rupe. Stanje je zaista loše. Izveštaj komesarke za oružane snage Eve Hegel potvrđuje ovu procenu. Bundeswehr ima premalo svega od municije i obučenog kadra do raspadnutih kasarni. Za samo renoviranje infrastrukture, procenjuje se da je potrebno najmanje 67 milijardi evra. Prelomni momenat usledio je u martu 2025. kada je Bundestag, po hitnom postupku i neposredno pred raspuštanje, ukinuo ograničenja javnog zaduživanja za potrebe odbrane. Time je omogućena praktično neograničena finansijska linija za potrebe Bundeswehra. Inicijator ove promene bio je Friedrich Merz, očekivani naslednik Olafa Scholza na mestu kancelara. Poznavaoci političke scene u Berlinu smatraju da je Merz želeo da ovu odluku sprovede pre nego što novi saziv parlamenta, sa jakom antimilitarističkom levicom i proruskom desnicom, eventualno blokira dalje ulaganja u vojsku. General Breuer ima ambiciozan cilj, povećati broj aktivnih i rezervnih pripadnika sa trenutnih 203.000 na čak 460.000 bez neke vrste regrutacije. Tih 100.000 dodatnih vojnika nećemo dobiti, kategoričan je Breuer. Iako još nije precizirao model, jasno je da se Nemačka priprema za povratak vojne obaveze koju je ukinula 2011. godine. Zasad postoji samo jedan regrutni centar u Berlinu, interesovanje je nisko. Breuer zato sve češće ide direktno među građane, postavljajući im pitanje, da li ste spremni za rat. Nemačka javnost, prema anketi i dalje snažno percipira Vladimira Putina kao najveću bezbednosnu pretnju u Evropi, čak 79% ispitanika ga vidi kao veoma ili prilično opasnog. Ipak, gotovo isti procenat, 74% slično razmišlja i o Donaldu Trumpu, koji je ponovo preuzeo dužnost predsjednika SAD. Govori njegovog potpredsjednika J.D. Vansa u Minhenu, u kojima je otvoreno ismevao evropske vrednosti i zalaganje za Ukrajinu, dodatno su narušili poverenje Nemaca u američku podršku. Više ne znamo u kom pravcu idu SAD, ali znamo da više ne možemo 100% računati na njihovu zaštitu, ocenjuje Markus Ciner iz Nemačkog Maršalovog fonda. Nova generacija Nemaca, odrasla u pacifizmu,
sada menja stavove. Dugo smo verovali da je naš zadatak da se iskupimo za Drugi svetski rat kroz demilitarizaciju, kaže 18-godišnja Charlotte Kreft. Ali sada moramo da se borimo za vrednosti, demokratiju i slobodu. Sličan stav deli i njen vršnjak Ludwig Stein. Neprijatno nam je zbog ulaganja u vojsku, ali gledajući sve što se dešava, nemamo drugog izbora. General Breuer upozorava da više nema vremena za dileme. Ne plašim vas ja, plaši vas onaj drugi, Putin. Za Nemačku, buđenje iz istorijskog sna o pacifizmu više nije opcija. To je postalo pitanje preživljavanja. Poljska i Baltičke zemlje Estonija, Letonija i Litvanija prošli mesec su najavile povlačenje iz Otavske konvencije iz 1997. zbog pretnje koju za njih i Evropu predstavlja susedna Rusija. Finska, koja čuva najdužu granicu NATO, a s Rusijom, napuštanjem sporazuma mogla bi ponovno da počne da osigurava zalihe nagaznih mina, kako bi joj po potrebi bile dostupne. Na konferenciji za novinare premijer Peter Jorpo rekao je da za sad nema neposredne vojne pretnje toj nordijskoj naciji, ali da Rusija dugoročno predstavlja opasnost za celu Evropu. Povlačenje iz Otavske konvencije omogućit će nam da se na sveobuhvatniji i svestraniji način pripremimo za promene u aktualnom bezbednosnom okruženju, rekao je. Dodao je da će Finska izdvajati dodatne 3 milijarde evra za odbranu podižući nivo vojne potrošnje s 2,41% u 2024. na 3% bruto domaćeg proizvoda do 2029. godine. Ovo je deo finskog doprinosa Evropi koja preuzima veću odgovornost za vlastitu odbranu, rekao je finski predsjednik Aleksander Stubb. Ostaje da se vidi kako će Moskva reagovati na ovo. Finska se NATO pridružila 2023. u sklopu političkog zaokreta nakon više decenija neutralnosti. Taj je preokret izazvala ruska invazija na Ukrajinu, što je rezultiralo ruskom pretnjom kontramerama. Ko kontroliše arktičku zonu, kontroliše ceo svet i ima neprocenjivu prednost u strateškom horizontu, otuda i interesovanje sad za Grenland i Kanadu. To smatra ruski filozof, politikolog i sociolog Aleksandar Dugin. Onaj ko kontroliše Arktik, kontroliše ceo svet. Naravno, zato je Amerika toliko zabrinuta za Grenland i Kanadu, jer ove teritorije postaju od vitalnog značaja za suverenitet u sledećoj fazi. To je novi zakon arktičke geopolitike, koji zapravo danas postaje jedan od najvažnijih faktora u globalnoj igri, rekao je Dugin. Dugin je istakao da veruje da će države koje kontrolišu arktičke zone imati neprocenjivu prednost u strateškom horizontu, što predsjednik sad Donald Trump razume. Šta više, prema Duginu, upravo za Arktik bi mogao da izbije pravi rat. Predsjednik Rusije Vladimir Putin je toga dobro svestan i zato se, po mom mišljenju, obratio arktičkim zemljama, koje imaju ovu geografsku prednost u budućnosti, sa predlogom saradnje, sa predlogom da se pitanja rešavaju mirnim putem, dodao je filozof.